U organizaciji Atletskog kluba Obilić i u saradnji sa lokalnom samoupravom organizovana je trka za decu pod nazivom Tiska trka. Oko stotinak prijavljene dece iz Sombora, Crvenke, Kanjiže i Novog Knežica je više kategorija uzrasta od preškolskog do osmog razreda učestvovalo u ovom takmičenju. Brojna publika okupila se kako bi bodrila mališane, a deca su bila vidno uzbuđena i sa nestrpljenjem iščekivala početak trke. Koju trku danas ti trčiš? 400 metara. Odlično, reci mi koje su tvoje očekivanja današnje trke? Da neću pobediti sigurno. Očekujem dobar uspeh i dobro druženje. Pa mislim da ću da pobedim. Mislim da će biti dobro i nadam se da će biti prva. Kako se vaš atletski klub zove? Atletski klub Crvenka. Atletski klub Crvenka, odlično. Recite mi još šta očekujete od ove današnje trke? Da pobedimo. Predsjednica Atletskog kluba Obilić Vjerica Skajovski objasnila je da su mališani bili podijeljeni po uzrastu te je ukupno održano 15 trka. Kako je istakla, za sve učesnike bile su obezbeđene zahvalnice, a za one najbolje i nagrade. Tri prvoplasirane učesnika će dobiti medalje i diplome, a ostala deca će dobiti zahvalnice zato što su učestvovali u našoj trci. Da li planirate da organizujete ovakve manifestaciju u budućnosti? Da, planiramo. Ovo nam je sad prvi put, pa nije još tako na velikom nivou. Do godine planiramo da to bude mnogo veće, da se duže trči. Danas će najduža trka biti 600 metara za najstariju decu, ali kasnije planiramo da trče mnogo duže. Da sve protekne u najboljem redu, pobrinula se i lokalna samouprava, koja je svim učesnicima ovog događaja obezbijedila majice, vodu i hranu, te druženje nastavljeno i nakon završetka trke. Najavljeno je da će i u budućnosti ova trka biti organizovana i podignuta na još viši nivo, što će sigurno radovati i naše najmlađe. Vodostaj Tise je u manjem opadanju sa tendencijom manjeg opadanja naredna 4 dana. Vodostaj reke Tise kod Novog Kneževca na današnji dan iznosi 192 cm, dok izmerena temperatura vode iznosi 21 stepen Celzijusa. Delimično oblačno vreme sa povremenim razvedravanjem u toku dana meteorolozi najavljuju za sutrašnji dan. Minimalna dnevna temperatura iznosit će 10 stepeni Celzijusa, a maksimalna do 27 stepeni. Duvaće vetar jačine do 20 km na čas, a pritisak će biti iznad normale. Vlažnost vazduha iznosit će 40%. Intenzitet UV zračenja bit će umeren i dostići će vrijednost 5 UV indeksa. Povoljna biometeorološka situacija za većinu hronično obolelih i osjetljivih osoba. Preporučuje se adekvatno odevanje i umerena aktivnost. Učesnicima u saobraćaju savjetuje se pažnja.